Dobar večer, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik D federalne televizije. Gost večerašnjeg izdanja je Adem Zolj, premijer kantona Sarajevo. Dobar večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Gospodine Zolj, u Skupštini ste jučer, tokom jučerašnjeg izlaganja, rekli zanimljivu stvar. Ukoliko vas vidimo na nekim fotografijama, to je zato što su vas natjerali. Pa evo, za početak da razjasnimo, nismo vas natjerali, zato hvala za izdvojeno vrijeme. Ne volite puno eksponiranja? Ne volim, a bilo je poziva u posljednjih dana, ovo kako je bio, kako se imenovao za mandatara, jer smatrao sam da nema šta reći. Politika vam je čudan stvar. Jer prisustvovao sam u Skupštini kantona kada dođe čovjek da bude imenovan, međutim ne da bi dovoljno glasova. Iz prostog razloga nisam želio se pojavljivati u medijima, jer kažem, to je nešto čudo. Ali vjerujte mi, ja se više radujem projektima, realizaciji projekata, ali baš su me stvarno natjerali ili načelnici ili ministri, premijeri, da dolazim na neko svečano otvaranje i realizaciju nekih projekata. Cijeni li se struka više od, recimo, ličnih interesa? Evo, sada ste na poziciji premijera kantona Sarajevo, vrlo zahtjevna funkcija, u narednih nekoliko mjeseci ste mnogo toga isplanirali. Pa ja želim da vlada kantona Sarajevo da bude sastavljena, i ona je sastavljena od stručnih ljudi. Ako pogledate te CV, vidjet ćete tamo da ima dosta ljudi, intelektualaca, ima doktora nauka, i smatram da se može iskoristiti njihovo znanje. Niko nije savršen. Ima nekih oblasti koje se manje poznaju, ali zato ja i preferiram tim rad. Znači, vlada mora funkcionisati kao tim. Naveo sam jednu sada izmijenjenu definiciju timskog rada, a to je, jeste timski rad, ali je pojedinačna odgovornost. I svaki ministar treba da stoji iza projekata koji realizira njegovo ministarstvo. Znači, pomoć imati cijele vlade, ali on staje iza tih projekata. I zato će sigurno biti on taj koji će presjecati vrpcu, ministar, a ne premijer. Barem ću ja se tako zalagati za to. Znači, želim stvoriti tim koji će raditi, koji će zajednički raditi na raznim projektima, ali kažem, mora postojati odgovornost svakog. Svako da se bavi svojom oblasti. Evo, kada kažete drugačija definicija timskog rada, možemo to vezati uz ono što se dešavalo jučer na Skupštini. Između ostalog, naša stranka, konkretno Sabina Čudić, je na vaš ekspoze rekla da je plagijat. Evo, kako odgovarate na takve optužbe? Pa, to je opozicija. To je politika. Kada se spomene, vidite, ta rečenica kaže ekspoze je plagijat. A ono, kada se uzme taj ekspoze i pogleda, to je samo uvodna rečenica u kojoj se definiše timski rad. Ta definicija, ona je u mnogim aktima navedena, ta ista definicija. Osim toga, ekspoze nije naučni rad, da navodite literaturu, šta ste koristili i sve. To je jedno izlaganje o nekim političkim ciljima vlade. Znači, vi možete koristiti ono što je već do sada neko uradio, pa u projektima koji su navedeni, to nisu projekti koje ova vlada treba da realizira, da je ona pronalazak tih projekata. To su projekti, nažalost, koji se već decenijima primjenjuju u nekim evropskim zemljama, a mi sad, tek sada, znači, ova vlada treba da krene u realizaciju tih projekata. Ti projekti, znači, radi se samo o jednoj definiciji. Ona je već izmijenjena i već na stranici vlade kantona imate izbrisano i navedena je ova rečenica, radi se kao tim, ali je pojedinačna odgovornost. Ja ne mogu garantovati da neko isto to negdje nije iskoristio ili da neće iskoristiti taj termin, ali neće to biti plagijat sigurno. Gospodine Zolj, evo, ajmo konkretno sadržaju ekspozea. Između ostalog ste za sami početak najavili realizaciju projekta Smart City. O čemu se konkretno radi? To je jedan od projekata koji, ja sam zabrinut zašto do sada nije došlo do realizacije takvog projekta. To je jedan sistem GIS-a koji je razrađen sistem, koji ima obuhvaćene više modula od svih površina na području kantona Sarajeva koje su definisane vlasnička struktura, od svih instalacija, podzemnih instalacija, znači koje su vlasnici komunalna preduzeća, sve su one ucrtane. Planska dokumentacija, rasvjeta, semafori, i na osnovu toga
Na osnovu te dokumentacije možete pratiti realizaciju, odnosno sisteme održavanja tih površina. Možete pratiti i ubrzati procese izdavanja urbanističkih saglasnosti, jer ćete tu imati i regulacione planove i položaj instalacije. Možete pratiti sistem održavanja tih instalacija, otklanjanja kvarova. Nema više prijave onakve. To je prijava može mobitelom, kompjuterom, možete bilo koji način prijaviti negdje kvar. I on se automatski se aplicira u sekundu kad je ono prijavljen. Tako da nema ona izvlačenja od strane komunalnih preduzeća ili bilo koga, nije prijavljeno, nije građanin uspio prijaviti ili ne. Ali mislim da se tog sistema i najviše plaše komunalna preduzeća. Jer se tad od same aplikacije, od prijave, može utvrditi kada su oni realizirali to. Naravno, to se dopuni onda i iznosom troškova. Kod održavanja zimskog i ljetnog imate pomoću još GPS uređaja, pratite svu mehanizaciju koja je na terenu, tačno je znate gdje se nalazi koja mehanizacija. Transparentnost izgleda kod nas na političkoj sceni i inače na društvenoj zna da bude problem. Ovo je projekat koji bi jedan glavni grad bilo koje države definitivno trebao da ima. Naravno. Također ste spomenuli i rekonstrukciju tramvajske pruge. Na koji način se može finansirati ovaj projekat? Hoće li to biti od kredita IBRD-a ili se može već iz budžeta izvući neki novac? Ja sam danas proveo prvi radni dan, mada od sutra zvanično tek počinje, ali sam dobio jednu pozitivnu informaciju od ministra financija da novca ima u budžetu. Međutim, ono što je meni iznenađujuće, da sporo ide realizacija projekata, da neki projekti čak i nisu pripremljeni. Znači, zadatak ove vlade je da ubrza realizaciju tih projekata, očito novca ima, to je danas, barem dok sam ja bio u kantonu, bio problem da novca nema. Evo sada novca ima, ali nema projekata, nema realizacije. Ja mislim ova vlada će se potruditi da odmah sada s početka sezone sve ono što je pripremljeno, tenderska dokumentacija, izvođači, da se odmah krene sa mehanizacijom i da krenu radovi. Naravno, odmah se, izvinjavam, nije to zbog izborne godine, nego to je zbog potreba i realizacije tih projekata. Ova vlada će sigurno nastojati da pokrene, evo, kao što je Smart City i kao što je neka e-protokol, neki projekat koji će trajati malo duže, neće biti realiziran u ovoj godini, ali meni je uvijek bitno, i rekao sam, da ova vlada ostavi trag iza sebe. Ko će to slijediti stvarno nije bitno, ali je bitno da se krene i da se završi projekt. Parking mjesta, još jedan od velikih problema grada Sarajeva. Novca od naplate ima, međutim, ponovo se čini se ko će procesi realizacije tih projekata. Da. Evo, malo pre sam rekao vezano za tramvajsku prugu, ona se može realizirati i iz domaćih sredstava, a onda kasnije IBRD-a. Parking, javne garaže mogu iz budžeta se realizirati. Evo, krenulo se sada sa opštinom Novo Sarajevo, Kolodvorska. Ja mislim da dosta projekata vlada može realizirati zajedno sa opštinom Centar, sa opštinom Stari Grad također. Sve garaže koje su planirane u planskoj dokumentaciji. Ja sam jučer napomenuo da je moje s aspekta struke moje da bi bilo potrebno potencirati realizaciju projekata javnih garaža do Marin dvora, da bismo izbjegli gužve u centru, samom centru grada, zbog turističke sezone i drugih razloga. I mislim da ima dovoljno planirane lokacije do Marin dvora. U tome ima jedan sistem koji se zove Park and Ride, znači da se vozila parkiraju u javnoj garaži, a karta ta može poslužiti za besplatan prevoz u javnom prevozu. I to su ti projekti i s aspekta i ekološkog i sa svih ostalih, znači postižu se određeni rezultati. Gospodine Zolj, problem vodovodne mreže postoji već nekoliko godina. Građani su vrlo aktivno učestvovali u negodovanju, izlazili su na ulice na proteste zato što u ovom vijeku dolazi do redukcija vode. Na koji način se može ovaj problem riješiti? Problem je sad, treba se ispitati. Ova vlada će sada ispitati kako je riješeno ova, pozitivna je u stvari pojava, ako je riješena noćna redukcija. Međutim, svjedoci smo ima dnevnih redukcija. Ali da, i to što je riješeno je, čini se, trenutno. Ne znamo da li će se desiti opet. Šta će biti ljetos?
Sad, znači, priroda nam je dala određene količine vode i te i smatram da i sada se distribuira prema Sarajevu više vode nego što treba. Ako je toliko gubitak vode, onda bi moralo doći do pojave velikih klizišta očito. Međutim, tu meni malo situacija stvarno nije jasna i tu će se malo ispitati, jer je dosta bilo projekata i EBRD-a, govorilo se o tome, međutim još ništa nema. Bilo je govora i o detekciji, znači da se ustanovi stanje tih vodovodnih cijevi, jesu li problem ove manjeg profila ili većeg profila. Znači, bit će sigurno već naredne sedmice jedan sastanak sa rukovodstvom vodovoda i sa ministrom, nadležnim ministrom, da napravimo jednu dinamiku, da nas ne iznenadi i da ne bismo, se kaže, da ne bi bilo prigovora oko toga da je neka vlada ukinula redukciju, a evo došla druga vlada i ponovo se uvodi redukcija. Ispitat ćemo realno stanje i upoznati javnost o tome. Znači, ja bih volio da nema redukcije i pokušat ćemo da to sve bude, ali napravit ćemo sigurno jedan program zajedno sa ovom upravom, napravit ćemo jedan program da se barem održi ovo stanje koje jeste sada. Šta ćete raditi drugačije u odnosu na svog prethodnika? Prethodnik ima svoj put, ja imam svoj put, njemu sva sreća, želimo svu sreću u njegovom i političkom i ostalom poslovnom putu. Put ove vlade će biti put realizacije projekata i stvaranje uslova za realizaciju projekata. Evo, ako krenemo i od saobraćajne infrastrukture, znači mi ćemo stvoriti uslove, ono što se u ovoj godini može završiti, završit će se, a stvorit ćemo uslove i financijske i s aspekta projektne dokumentacije i rješenja imovinsko-pravnih odnosa, stvorit ćemo znači jednu klimu da se može nastaviti već naredne godine i sa ostalim dionicama na saobraćajnicama. Stvorit ćemo uslove, ja mislim da se do kraja ove godine može definitivno riješiti problem pasa lutalica koji je malo ublažen, ali to nešto dolazi, taj problem se nas pojavljuje kao u talasima. Sad nema, sad ima i tako da smatram da to vlada će naći jedno rješenje zajedno sa lokalnim zajednicama. Dugoročno, da. Dugoročno rješenje, da. Evo, spomenuli smo nekoliko dijelova iz ekspozea koji ste jučer izložili. Kada sagledamo sve, nekako se čini da je mnogo planova, a odnose se, odnosno njihova realizacija se odnosi na period do izbora u oktobru. Koliko je to realno očekivati? Evo, znamo koliko kasnimo i sa reformskim procesima. Neki podaci govori da smo do sad, što se reformskih procesa tiče, ostvarili 61%. Dakle, to je neki rezultat zvanični. Kako mislite da možete sve ovo realizovati do oktobra mjeseca? Ja sam juče i rekao, postoje projekti koje ćemo sve uraditi da se oni završe do oktobra mjeseca i tu sam napravio jednu selekciju tih projekata. Zato sam i pomenuo da se stvara tim koji će biti na terenu, jer tu su problemi kod brzine realizacije projekata. To su greške možda do sadašnjih uprava, vlada, što ne provode se vrijeme na terenu kada se realiziraju projekti. Ja sam juče napomenuo da u te tri faze projektovanju, izboru izvođača i realizaciji projekta, ja ne učestvujem nikada u ovoj drugoj fazi izbor izvođača tendere. To uvijek od sebe otklanjam od sebe, ne želim da me neko bilo kakve veže za izbor izvođača svega. Međutim, mnogi se baš tada sklone kad treba realizirati taj projekat. A tad su najveći problemi. Tad su problemi i sa podzemnim instalacijama, problemi su i sa građanima koji stanu pa blokiraju neku realizaciju nekog projekta. Imate beskonačno mnogo tih problema koji se javljaju. Ja imam nekog iskustva, imate imovinsko-pravnih i odjednom neko izađe i blokira vam. Znači, imam iskustva sa... Dobro, to je naša administracija. Pa, to je naša administracija. Ja to znam. Imao sam lošeg iskustva i sa nekim opštinskim administracijama, ali ova vlada će zajednički sa lokalnim zajednicama, sa načelnicima opština, sa direktorima komunalnih preduzeća održavati sigurno redovne sedmične sastanke oko svakog tog projekta. Vlada će uzeti prioritetne projekte iz svakog ministarstva i svako ministarstvo će svake sedmice imati sastanak sa izvođačem radova, sa nadzorom, sa načelnicima opština da se ubrzaju ti projekti.
Evo, kratko, gospodine Zolj, za kraj, očekujete li podršku u svom radu? Ja očekujem podršku jer mislim da smo ovo, što sam upoznao ove ministre i neki ih poznaju dalje, da su opredijeljeni za projekte od opšteg interesa. Ja kada radimo o projekte od opšteg interesa, ova vlada će ih raditi, ne očekujem nekakvu obstrukciju. Ja se nadam da ćemo imati, ova vlada će imati cijelu podršku javnosti. Hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste govorili za Dnevnik D Federalne televizije. Hvala vama na pozivu. Cijenjeni gledaoci, u ovom izdanju toliko. Hvala na pažnji. Vidimo se iduće sedmice.